sad se povukao, podvio rep i na najgori mogući način ponizio Republiku Srpsku. Najveće poniženje sam doživljavam u tome što će Bakir Izetbegović sad ponovo da likuje. Koliko mislite da Srbija Aleksandra Vučića utiču na politiku u Republike Srpskoj? Pomenuli ste to malo. Mislim da jednim dijelom on značajno upozorio gospodina Dodika. Šta je dobio? Šta je konkretno dobio zbog čega se vraća? Nego je gurno od tog nesretnog Čubrilovića koji se živ nije znao snaći. Sad sam i gospodina Čovića čuli, ništa osim... Da žargonski kažem da šurujete sa strancima. Mene stranci uvažavali i poštovali za razliku Dodika. Pomenuta je čak i Jelena Trivić i koalicioni partner Milan Radović. Šta se konkretno dešava u PDP-u? Kako to sad posmatrati? To je više pitanje za rukovodstvo nego za mene, pravo da vam kažem. A vi ste počasni predsjednik. Pa da, naravno da je bilo određenih tenzija, ali nije nikakvih posebnih problema bilo. A valjda vi novinari svi čuli i znali da je bilo, valjda bi imali priliku. Mi smo čuli da je bilo. E pa čuli ste. Znači da biste mogli u budućnosti sa gospodinom Dodikom nekad putovati, jer svako mandat istekne. Ako njega zovu to udruženje. Mislite da ga neće zovu? Pa pošto sam postao djed prije godinu i tri mjeseca, sad se malo više bavim unukom. Gost emisija Oči oči, objektivno jeste Mladen Ivanić.